pred kraj emisije novosti Sveta kulture i zabave, a sa mnom u studiju je Helena Đorđević. Helena, današnja tema je prvi crnogorski film na Međunarodnom filmskom festivalu nezavisnog filma u Njujorku. Tako je, bratcu, pre nekoliko dana u zvaničnoj selekciji ovog festivala prikazan film Desant na Prčevo, reditelja Draška Đurovića. To je, kako se navodi u pratećem materijalu, savremena priča o naravi i tranziciji crnogorskog mentaliteta na putu ka nezavisnosti. Scenarista filma, crnogorski publicista, satiričar i glumac Mihajlo Radičić bio je naš gost i za Glas Amerike preneo utiske iz Njujorka. Desant na Prčevo snimljen je 2007. godine, a premijerno prikazan u Crnoj Gori prošlog marta. Scenarista Mihajlo Radičić kaže da je ulazak filma u zvaničnu konkurenciju jednog od najvećih festivala nezavisnog filma na svetu bio prijatno iznenađenje. Mr. Ivo Martin, citizen of the USA, missing person. Pa film je dospio najboljim mogućim putevima, a to za naše uslove znači bez ikakve veze i posredovanja. Poslali smo kopiju u Las Vegas, tamo se žiriralo, i onda su nas prije jedno mjesto i po dana pozvali, kaže, čestitamo, vaš film je ušao u oficijelnu zvaničnu konkurenciju u festivalu u Njujorku. Tako smo prispjeli u Ameriku, prelećeli okean na krilima filma i stigli kod vas. To get out Blitzkrieg action called Descent to Prčevo. Amerikanci su primili film na svoj način, pa onda ga oni odmah porede sa nekim Monty Pythonovskim humorom, pa neki mu daju malo Dolce Vita, pa to je Mediteran, to bi moglo nekako da se komparira, ali ovo tamo sa Amerikancima baš nije sa mnogo, ali oni to tako doživljavaju. Vi nemate pravo publici da udijevate svoj rezon, nego naprotiv, film je tu da oni vama kažu šta o filmu misle. Tako da je film zaista primljen, a dobro, a posebno ovi naši ljudi koji žive u Americi i decenijama, oni su bili oduševljeni jer se tu ne tiče samo prostora Crne Gore, iako je to taj mentalni sklop, taj duh i tako dalje, tu ima i okruženja. Vi ste scenarista ovog filma, recite nam nešto kako je došlo do te ideje. Znamo da je tema referendum koji je zapravo podelio Crnu Goru, koliko znamo, i neke čak i porodice, ne samo zemlju, ali iz kog ugla ste vi prišli? Ovaj, pa ja sam prišao iz ugla, mi smo bili u stanju da se suprotstavljamo čitavom svijetu, da začikavamo moćne i najmoćnije, čak i NATO. To je tipično za prostore naše odakle smo, i sve to provučeno, filovano sa duhom, mentalnim sklopom, ali i sa satirom. I sad to kad se dobro filuje, onda neće pasti teško. Naši junaci u bilo kakvom smislu, negativnom, pozitivnom, ovakvih i onakvih karaktera, nisu neprijatni. U filmu između ostalih igraju Mlade Nelević, Momo Pićurić, Ana Vujošević i Stevan Radosinović, a scenarista Radojičić ističe da je u pitanju potpuno crnogorska produkcija. Reditelj Đurović okupio ekipu isključivo crnogorsku. Dakle, ako se išta desilo s crnogorskim filmom i u kinematografiji Crne Gore, to je da je prvi put u istoriji apsolutno svak od onog kablomana do direktora fotografije, reditelja i tako je bio odande. Ove nedelje film će imati prilike da pogleda i publika u Moskvi u okviru Dana crnogorskog filma, ali Desant na Prčevo nije otkupila ni jedna od zemalja iz regiona. Niko nije htio da emituje. U regionu? Ne, ali nije, ništa nema u filmu. Da, ovdje je sala vrištava i sa američkom, i sa crnogorskom, i sa srpskom, i sa hrvatskom. Tu je bilo svih vjera koji žive na onom prostoru i nacija. Svi su bili onako, niko se ne ljuti. On dusmanu među nama, gdje čuje i gdje ne čuje, i hvala tamo njima što ne otkriše neprijatelja među nama. Hvala im. Ljubim ruku. Možemo otići. Vidio već utuke. Ovi bi se sami zatvorili koliko vole vas.